evo danas smo obišli ovdje Crveni krst i naravno, pošto je danas i Međunarodni dan socijalne pravde, vidjeli koji su to projekti vezano kada je u pitanju zaštita i starijih sugrađana i svih socijalno ugroženih i ono što je u planu bilo, što mi je rukovodstvo iznijelo, izgradnja gerontološkog centra. Mislim, na osnovu svega onoga što sam vidjela i u što su me uverili, stekli su se svi uslovi da u novoj vladi gerontološki centar se formira kao instituciju u sistemu socijalne zaštite, u sistemu mreže ustanova socijalne zaštite Ministarstva rada i u tom delu mi ćemo ovim ljudima pomoći jer je to jako potrebno i neophodno za starije sugrađane, posebno u ovom zdravom ovdje području.